Na gala svečanosti u Nacionalnom presklubu SAD-a u Vašingtonu jednom od osnivača vijesti Željku Ivanoviću uručena je prestižna nagrada Transatlantic Leadership Network. Ova američka organizacija nagradila je Ivanovića i vijesti za komentare i kritičke kolumne, a u okviru inicijative za slobodu medija za doprinos u podršci vladavini prava, odgovornosti i slobodi izražavanja u Crnoj Gori i na Zapadnom Balkanu. U obrazloženju nagrade navodi se da su vijesti pretrpjele brojne napade, kampanje i pritiske, da u najvećem broju slučajeva nisu otkriveni počinioci ni nalogodavci, kao i da su sve to bili pokušaji da se utiče na uređivačku politiku vijesti. Uprkos svim tim pritiscima, vijesti nastavljaju borbu za vladavinu prava, demokratiju i ljudska prava i nastavljaju da razotkrivaju korupciju i organizovani kriminal. Pionirski duh Željka Ivanovića i vijesti gori kao i uvijek, obasjavajući put za budućnost zemlje. Ivanović je poručio da nagrada predstavlja pobjedu vladavine prava nad korupcijom i nepotizmom, institucija nad organizovanim kriminalom, novinarstvo u javnom interesu nad tabloidima i propagandom i etike nad izopačenošću. Pozvao je kolege širom svijeta da zaštite činjenice, etiku i odgovorno novinarstvo. Dodjeli nagrada prisustvovao je i premijer Dritan Abazović, koji je poručio da bez slobode medija nema demokratije, razvoja i mira. Čestitajući Ivanoviću, istakao je da ne postoji već čast nego da prisustvuje događaju gdje se građani Crne Gore nagrađuju velikim priznanjima. Večeras je Željko Ivanović dobio nagradu za slobodu medija i stao rame uz rame sa još nekoliko svojih kolega koji su u ovoj godini postali pravi heroji. Cilj je da pokažemo da stojimo uz ljude koji se bore za slobodu. Pored Ivanovića, nagrade TLN dobili su Nobelovka sa Filipina Marija Ressa, Jennifer Griffin sa američkog Fox Newsa, urednica ukrajinskog Kiev Independenta Olga Rudenko, Vladislav Davidžon, novinar Tablet magazina i osnivač Odessa Reviewa i posthumno Shirin Abu Akleh sa Al Jazeera.